Nagrada Instituta za islamsku tradiciju Bošnjaka Mehmed Mejlija Guranija sinoć je u Bošnjačkom institutu Fondacija Adila Zulfikar Pašića posthumno dodijeljena profesoru doktoru Fikretu Karčiću. Nagradu je primio Harun Karčić, sin profesora Karčića. Ova nagrada nama veoma značajna. Profesor Fikret Karčić je dugo vremena sarađivao sa Institutom za islamsku tradiciju Bošnjaka. On je zapravo 2006. godine skovao tu sintagmu islamska tradicija Bošnjaka u svom poznatom tekstu šta je to islamska tradicija Bošnjaka. I nakon toga se taj termin na neki način popularizirao, počeo se koristiti širom Balkana, ali i cijelog svijeta. A nama je drago da već više od pola godine nakon njegove smrti, da njegovo djelo i dalje živi, da je prisutan u našoj javnosti, da se ljudi njega sjećaju u velikom broju. Direktor instituta Ferid Dautović kazao je da je profesor Karčić ostavio neizbrisiv trag u radu instituta. On je u dva navrata bio predsjednik ili predsjedavajući naučnog vijeća Instituta za islamsku tradiciju Bošnjaka i u tom smislu je puno doprinio samoj uspostavi pravila i pravilnika u institutu. Brinuo se o našem statusu samog instituta, brinuo se o našem naučnom uzdizanju i naučnoj implementaciji onoga što smo imali u našem institutu, u našim planovima i programima. Predsjednik Upravnog odbora instituta, muftija sarajevski dr. Nedžad Efendija Grabuz, zahvalio je kolektivu na utemeljenju nagrade Mehmed Mejlija Guranija i odluci da ovogodišnji dobitnik bude upravo profesor dr. Karčić. Za naš život i općenito za našu tradiciju profesor Karčić je bio jedna milost. On nije samo bio bosansko-hercegovački znanstvenik, on je bio čovjek globalnog svijeta, razumijevao je vlastiti identitet i mogao je te vrijednosti prenositi u druge kulture i u druge civilizacije. Prisutnima se na svečanosti dodjeli nagrade obratio i akademik Enes Karić, profesor na Fakultetu islamskih nauka Univerziteta u Sarajevu. Karić je kazao kako djela profesora Karčića ostaju naše trajno nasljeđe. Njegov udio u razvoju nauke, prava i pravnih disciplina je nemjerljiv, još uvijek nepoznat našim akademskim krugovima. Ja mislim da je ova nagrada došla, makar to, nažalost, evo bilo posthumno, ali on je prvi koji je zaslužio da je prvi ponese. Profesor Fikret Karčić rođen je u Višegradu 1955. godine. Bio je profesor komparativne pravne historije na Pravnom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Predavao je na Fakultetu islamskih nauka, Marmara Univerzitetu u Istanbulu, Međunarodnom islamskom univerzitetu u Maleziji, Univerzitetu u Oslu i Boys State University u Sjedinjenim Američkim Državama. Profesor Karčić je na Ahiret preselio 16. marta ove godine.